Nije 12. čas, ali je blizu. Naučnici koji proučavaju mogućnosti izbijanja nuklearnog sukoba pomerili su kazaljke na satu atomskog rata na 3 minuta do ponoći, to jest do upotrebe ovog oružja za masovno uništenje. Koliko je opasno kada je 3 minuta do 12? Odgovor možda leži u činjenici da je za vreme kubanske krize, kada je prema opšte prihvaćenom mišljenju planeta bila najpribližnija izbijanju nuklearnog rata, ovaj časovni pokazivao 7 minuta do sudnjeg dana. Stručnjaci za ovu oblast okupljeni oko organizacije i sajta Bilten atomskih naučnika decenijama mere vreme na ovaj način. Čikaški naučnici tvrde da su početkom 2015. godine morali da pomere kazaljke unapred za 2 minuta u odnosu na 2012. jer su konflikt u Ukrajini i osavremenjivanje nuklearnog arsenala u SAD-u i Rusiji povećali rizik od dolaska do tačke posle koje više ništa ne bi bilo isto. Mogućnost svetske katastrofe veoma je velika. Potrebno je da se veoma brzo nešto učini da bi se smanjili izgledi od propasti, kaže se u saopštenju Biltena atomskih naučnika. Eksperti iz Čikaga smatraju da je ovo gori moment od onog iz 1962. kada zamalo da nije izbio rat zbog sukoba Vašingtona i Moskve oko raspoređivanja sovjetskih nuklearnih raketa na Kubi. Na ideju o satu koji meri minute do Armagedona došlo se 1947. godine da bi se svet upozorio na mogućnost još jedne Hirošime. Planeta je od toga bila najudaljenije 1991. posle potpisivanja ugovora o smanjivanju strateškog naoružanja START između hladnoratovskih neprijatelja i raspada Sovjetskog saveza. Tada je časovnik pokazivao 17 minuta do ponoći. Gotovo svi eksperti slažu se i upozoravaju da mnogi politički potezi ukazuju na kataklizmične pripreme. Jedan od glavnih američkih stručnjaka za Rusiju, Steven Cohen, upozorio je da bi neuspeh u kreiranju mirovnog sporazuma u Ukrajini mogao dovesti do nuklearnog rata. Steven Starr, stručnjak za nuklearno oružje, upozorio je da novi predlog zakona o SAD-u predstavlja direktan put ka nuklearnom ratu sa Rusijom. Bivši poljski predsjednik Lech Walesa također je upozorio da bi naoružavanje Ukrajine od strane SAD-a i NATO-a moglo dovesti do nuklearnog rata. I bivši sovjetski lider i dobitnik Nobelove nagrade Mihail Gorbačov upozorio je da bi borba u Ukrajini mogla da se završi nuklearnim ratom. Rat ovakve vrste će neizbežno dovesti do nuklearnog rata, rekao je Gorbačov za Spiegel. Erik Kus navodi da su rizici suviše veliki, pa se Rusija priprema za očekivani nuklearni napad od strane SAD-a. U knjizi Kako dobiti nuklearni rat, tajni ratni planovi Pentagona iz 1987. godine, jedan od vodećih svetskih fizičara, Michio Kaku, otkrio je planove SAD-a za lansiranje nuklearnog napada na Rusiju. Michael Čosudovski je u knjizi Put ka trećem svjetskom ratu dokumentovao da SAD-e toliko vole nuklearna oružja da su odobrile nekim komandantima da ih koriste u borbi bez odobrenja političkih lidera. Bilten atomskih naučnika navodi da je za približavanje kazaljki kriva modernizacija nuklearnog oružja u SAD-u i Rusiji bez obzira na dogovore o razoružanju. Kako je prošle godine pisao New York Times, Washington bi u sljedećih 30 godina mogao da potroši 1000 milijardi dolara na obnavljanje atomskih zaliha. Osavremenjivanje starog i izgradnja novog nuklearnog oružja će samo u narednih 10 godina iznositi 533 milijarde dolara, dodaje ovaj dnevnik. Šef Bele kuće Barack Obama je 2009. sa tadašnjim ruskim predsjednikom Dmitrijem Medvedevom potpisao sporazum Novi Start, koji ih je obavezao da smanje broj raspoređenih nuklearnih bojevih glava na 1550 do 2021. godine. Vašingtonski centar za neproliferaciju oružja ističe da SAD-e planiraju da grade 12 nuklearnih podmornica, 100 strateških bombardera, kao i međukontinentalne balističke rakete, zbog čega će se u vojne svrhe trošiti kao u vreme predsjednika Ronalda Reagana i Hladnog rata. Istovremeno, SAD-e upozoravaju da Rusija, kršeći dogovore sa Vašingtonom, raspoređuje nove balističke rakete i testira rakete srednjeg dometa. Kongres je prošle godine kritikovao američke nuklearne pregovarače što ranije nisu reagovali na ovakvo ponašanje Rusa.
Pentagon je saopštio da se suočava sa značajnim izazovima, odnosno mogućnošću ruskih projektila koji bi mogli da stignu sa ruskih nuklearnih podmornica koje sve češće patroliraju Atlantikom, ali je negirao da su se ova plovila približila američkoj istočnoj obali. Krajem 2014. vlasti su iznad Vašingtona testirale eksperimentalni sistem za otkrivanje nadolazećih raketa. Kao još jedan od potencijalnih odgovora Kremlju, navodi se i raspoređivanje odgovarajućeg američkog oružja, između ostalog i postavljanje raketa u Evropi, odnosno formiranje protivraketnog štita, čije će rakete, kako je to decembra 2014. konačno priznao Mike Rogers, predsjednik odbora predstavničkog doma za obaveštene službe američkog kongresa, biti okrenute prema Rusiji. Ruski predsjednik Putin je upozorio da su se Sjedinjene Američke Države 2002. jednostrano povukle iz sporazuma o protivraketnoj odbrani i da sada sa saveznicima iz Europe pokušavaju da stvore svoj sopstveni protivraketni sistem, čime se u potpunosti menja balans sila u svetu. I zaista, Zapad već duže vreme gura Rusiju uz zid do linije koja je crvena opasnost za Rusiju i na koju mora da se odgovori. Moskva je tražila da zajedno sa SAD-om i NATO-om učestvuje u izgradnji i upravljanju američkim antiraketnim štitom u Poljskoj i Rumuniji. Odbijena je. Onda je Rusija zatražila SAD i NATO u pisanoj formi garantuju da američki antiraketni štit nije uperen protiv Rusije. Moskva je odbijena. SAD ne žele da daju garancije, čak ni na običnom papiru, već traže da im Rusi tako naivno poveruju na reč da će u američkim bazama u Rumuniji i Poljskoj biti stacionirane američke rakete koje navodno mogu da presreću iranske i severnokorejske interkontinentalne projektile. Na stranu to što ni Pjongjang ni Teheran još nemaju rakete takvog dometa. Na stranu to što geografija kaže da kada bi Severna Koreja gađala raketama teritoriju SAD, učinila bi to preko Pacifika, a ne preko kineske ili rumunske teritorije. U američkim bazama u Poljskoj i Rumuniji bit će smešteni projektili koji mogu da obaraju ruske interkontinentalne rakete kopnenog baziranja već u početnoj fazi leta, odmah po lansiranju. Time je obezvređen i praktično devastiran ruski sistem nuklearnog odvraćanja baziran na interkontinentalnim projektilima kopnenog baziranja. Osim toga, američke rakete u bazama u Poljskoj i Rumuniji bit će modularnog tipa. Za manje od 10 minuta na lanserima se umjesto raketa presretača mogu postaviti ofanzivni projektili za gađanje gradova ili industrijskih centara. Lanseri mogu da ispaljuju jedne i druge vrste raketa. Američki sistemi protivraketne odbrane ugrožavaju ruske strateške raketne komplekse koji su razmešteni u evropskom delu zemlje, što znači da ugrožavaju polovinu ruskog raketnog nuklearnog štita. U toj situaciji Rusija nema efektivnu moć ni prvog ni drugog raketnog nuklearnog udara kopnenog baziranja. Time se Moskva dovodi u situaciju da joj se preko raketnog štita u Poljskoj i Rumuniji navlači omča oko vrata i sve jače priteže. Kad je Zapad odbio sve ponude Rusije oko raketnog štita u Evropi, Moskva je odlučila da američkom raketnom štitu u Rumuniji i Poljskoj odgovori raspoređivanjem svojih raketa Iskander na Krimu i u oblasti Kaliningrada. Vojno su to logični potezi, jer sa Krima najnovije verzije Iskandera mogu da dosegnu Rumuniju, odnosno da unište američke rakete u bazi u toj zemlji, a iz oblasti Kaliningrada pokrivaju deo Poljske gde će biti raspoređene rakete. Iskander M je samo deo kompleksa odbrambenih mera koje Rusija i njena armija preduzimaju radi zaštite vlastitih građana. Rusija će putem razmeštanja sistema protivraketne odbrane pružiti otpor pokušajima pojedinih država da steknu vojnu nadmoć, navedeno je u novoj verziji vojne doktrine Ruske federacije koja je objavljena decembra 2014. godine. Jedna od tačaka doktrine glasi: suprotstavljanje pokušajima pojedinih država ili grupa država da steknu vojnu nadmoć realizovat će se razmeštanjem sistema strateške protivraketne odbrane, postavljanjem oružja u svemirskom prostoru i razmeštanjem strateških sistema konvencionalnog dirigovanog naoružanja. Novom verzijom vojne doktrine Rusija zadržava pravo da na primjenu vojne sile odgovori nuklearnim naoružanjem.
Ruski predsjednik Putin je poručio da će njegova zemlja novim nuklearnim i konvencionalnim oružjem posljednje generacije odgovoriti na poteze Sjedinjenih Američkih Država i NATO-a, ali će pažljivo odmeriti cenu ulaganja u vojne sisteme da ne bi preopteretila svoju privredu. U govoru na sastanku u Kremlju o planu modernizacije oružja, Putin je rekao da Zapad ne bi trebalo da se iznenadi zbog nastojanja Moskve, jer postoji plan raketne odbrane Sjedinjenih Američkih Država i druge odluke za koje je rekao da ugrožavaju bezbednost Rusije. Više puta smo upozoravali da ćemo morati da odgovorimo kontramerama da bismo osigurali svoju bezbednost, rekao je Putin, dodavši da će on biti odgovoran za vladin odbor koji nadgleda vojnu industriju. Rekao je da program modernizacije naoružanja za 2016-2025. Godinu treba da se usredsredi na izgradnju novog ofanzivnog oružja da bi se obezbedilo garantovano nuklearno odvraćanje, ponovno naoružavanje strateške i avijacije dugog doleta, stvaranje sistema odbrane vazdušnog prostora i razvoj konvencionalnog oružja visoke preciznosti. Putin nije iznao pojedinosti o novom oružju, ali on i drugi zvaničnici su više navrata hvalili sposobnosti nove ruske nuklearne rakete da probije svaki antiraketni štit. Komandant ruskih strateških raketnih trupa general pukovnik Sergej Karakajev delimično je skinuo veo s te dobro čuvane vojne tajne. U intervju za RIA Novosti general Karakajev potvrdio je da Rusija radi na razvoju nove balističke rakete na čvrsto gorivo koje ima oznaku RS-26. Ova raketa koja je u medijima već dobila ime ubica raketnih štitova trebalo bi da se nađe na oružanju ruske armije 2016. godine. General Karakajev izbegao je da saopšti tehničke detalje novog ruskog superoružja. Jedino je obelodanio da će raketa Sarmat biti teška 100 tona. Kako navode ruski mediji, ubica raketnih štitova predviđena je da bude nasljednik čuvenog Vojvode, najveće interkontinentalne balističke rakete na svetu koje u dokumentima NATO imala oznaku Satana. Ruski general je osim toga potvrdio da će testiranja nove rakete biti nastavljena. Posljednji put inače informacije o isprobavanju Sarmata pojavile su se 2013. godine, poslije čega je projekat potpuno potonuo u tajnost. Te godine raketa imala 4 testa, od čega su prema zvaničnim podacima 3 bila uspešna. Od pojedinosti o novoj ruskoj raketi saopšteno je još samo da će moći da bude lansirana sa različitih platformi i da će zbog manevarskih sposobnosti velike snage moći da probije svaki raketni sistem odbrane. Za Rusiju je veoma važno što će Sarmat biti potpuno domaći proizvod. Ukrajinska kriza nametnula je naime ruskoj raketnoj industriji takvo rešenje. Raketa Vojvoda, odnosno Satana, koju bi trebalo da nasledi Sarmat, svojevremeno je napravljen u saradnji sa ukrajinskim konstruktorskim birovom Južno. Ovaj ukrajinski konstruktorski biro, nastao još u sovjetskoj eri sa sedištem u Dnjepropetrovsku, bio je angažovan i u kreiranju ruskih interkontinentalnih raketa Topolj M i Bulava, koja se lansira sa podmornica na nuklearni pogon. Zanimljivo je da je najmoćnija interkontinentalna balistička raketa današnjice Satana već dugo u službi, prvo sovjetske, kasnije ruske armije. Raketa duga 34 metra, prečnika 3 metra, projektovana je 70. godina prošlog veka. Prvo testiranje je obavljeno u februaru 1973. godine, a tadašnja sovjetska armija dobila je Vojvodu krajem decembra 1985. godine. U već pomenutom intervjuu za RIA Novosti general Karakajev je najavio odluku o izgradnji nove generacije raketa stacioniranih na oklopnim vozovima. Ruski general je još naveo da bi u skorije vreme trebalo da budu obavljeni prvi testovi. Nemački nedeljnik Spiegel je objavio zanimljiv tekst o ovoj temi, navodeći da bi nova generacija ruskih raketnih vozova mogla da se pojavi na šinama već 2019. godine. Spiegel je još naveo da bi novim vozovima bile stacionirane rakete RS-24 Yars, poznatije pod oznakom SS-27. Zapadni stručnjaci pretpostavljaju da bi ove rakete imale više nuklearnih glava, jačine između 150 i 300 kilotona.
Raketni vozovi pojavili su se još u vreme Sovjetskog saveza. Prvi je isproban 1983. godine i bili su, prema američkim procenama, najopasniji deo nuklearnog arsenala tadašnjeg Sovjetskog saveza. Kako zbog velike pokretljivosti, tako i velike ubojitosti. Prvi sovjetski raketni vozovi, teški 104 tone, bili su naoružani raketama RT-23 koje su mogle da ponesu 10 atomskih bombi jačine 50 kilotona. Domet ovih raketa bio je do 10.000 km. Ovaj sistem na šinama je modernizovan 1989. kada je dobio rakete SS-24 koje su nosile isti broj atomskih bojevih glava, ali su bile jačine 500 kilotona. Na insistiranje Sjedinjenih Američkih Država ovi raketni vozovi bili su obrađeni u sporazumima START 1 i START 2. Na osnovu ovih sporazuma o razoružanju Moskva je 2005. godine demontirala ovo oružje. Američko-ruski sporazum START 3 iz 2010. godine više ne zabranjuje ovu vrstu naoružanja, pa je Moskva odlučila da raketne vozove vrati u vojnu službu. Ono što Vašington najviše brine je činjenica da Sjedinjene Američke Države nemaju vojni odgovor na 5 vrsta ruskog nuklearnog oružja i oružanih sistema sa nuklearnim komponentama. Rusija je posljednjih godina ozbiljno krenula u modernizaciju svog strateškog i taktičkog nuklearnog naoružanja. Rezultat, Moskva i dalje posjeduje zastrašujuću atomsku pesnicu od koje strahuju Sjedinjene Američke Države, danas još neprikosnovena vojna sila broj 1 na planeti. Američki časopis National Interest napravio je svojevrsni inventar ruskog strateškog naoružanja. Zaključak analize je da Rusija danas posjeduje najmanje 5 vrsta atomskog oružja koje ozbiljno plaše Amerikance. Opasnost broj 1 za Sjedinjene Američke Države je najmodernija podmornica na svetu na atomski pogon tipa 955 Borej. Krajem decembra 2014. godine bilo je svečano u ruskom brodogradilištu Zemaš u Severodvinsku. Uz prisustvo vicepremijera Dmitrija Rogozina i zamjenika komandanta ruske mornarice kontradmirala Viktora Buršuka počela je izgradnja još jedne podmornice iz klase Borej, šeste po redu. Nova podmornica dobila je ime Generalissimus Suvorov. U istom brodogradilištu se već užurbano grade dve podmornice iz ove klase. Ruski vojni vrh planira da uskoro počne izgradnja još dve podmornice Borej. Cilj je da do 2020. godine u sastavu ruske ratne mornarice bude ukupno 8 ovih neverovatnih plovila. Trenutno Rusija ima u vojnoj službi 3 ovakve podmornice, jedna pod imenom Juri Dolgoruki u sastavu je Severne flote, dok su preostale dve Aleksandar Nevski i Vladimir Monomah u sastavu Pacifičke flote. Svaka podmornica tipa Borej duga je 170 i široka 13,5 metara sa gazom od 10 metara. Maksimalna brzina podmornice na površini je 15 čvorova, odnosno 28 km na sat, a pod vodom 29 čvorova, odnosno 54 km na sat. Maksimalna dubina zarona je 480 metara, a podmornicu opslužuje posada od 107 ljudi. Polovina od ovog broja su oficiri. Ovaj podmornički div naoružan je sa 16 interkontinentalnih raketa tipa Bulava, koje su prema pomenutoj američkoj analizi druga velika pretnja za Sjedinjene Američke Države. Reč je zaista o impresivnoj raketi dugo 11,5 metara bez bojeve glave, teške čak 36.800 kg. Raketa ima 3 stepena. Prva dva na čvrsto i treća je na tečno gorivo. Može biti lansirana i sa podmornice koja je ispod površine vode. Osim Bulave, podmornice tipa Borej naoružane su torpedima i krstarećim raketama. Bulava može da ponese do 10 atomskih glava, svaka jačine 150 kilotona. Maksimalni domet rakete je 11.000 km. U ruskim stručnim medijima može se pronaći podatak da Bulava u gađanju postiže dobru preciznost sa odstupanjima manjim od 350 metara. Razvoj ovog tipa rakete počeo još 1992. godine, ubrzo posle raspada Sovjetskog saveza. Zbog nedostatka novca i neuspelih testiranja posao se baš odužio. Raketa je konačno doterana 2011. godine. Ukazom od decembra 2011. godine tadašnji predsjednik Rusije Dmitrij Medvedev je dozvolio da Bulava uđe u operativni sastav ruskih pomorskih snaga. Na trećem mestu liste ruskog oružja koje plaši Amerikance su podmornice iz projekta 885M Jasen. Reč je o višenamenskoj podmornici naoružanoj krstarećim raketama s nuklearnim bojevim glavama.
Za razliku od ranijih generacija, podmornica Jasen može da napada ne samo ciljeve na moru, brodove i podmornice, već i ciljeve na kopnu. Ruska ratna mornarica je prošle godine dobila prvu podmornicu ove klase. Pored ove podmornice, trenutno su u različitim fazama izgradnje još tri podmornice iz ove klase. Planirano je da bude izgrađeno ukupno 8 podmornica klase Jasen, koje će zajedno sa 8 Boreja činiti kičmu ruskih strateških nuklearnih snaga na moru. Ova podmornica duga je 119 i široka 13,5 metara. Maksimalna brzina na površini iznosi 16 čvorova, a pod vodom 31 čvor. Posada broji 90 ljudi, a maksimalna dubina zarona iznosi 600 metara. Nova knjiga Milovana Drecuna, Srbija između istoka i zapada. Jedinstvena geopolitička analiza koja daje odgovor na pitanje šta se dešava u savremenom svetu i gde je mesto Srbije u novom međunarodnom poretku. Milovan Drecun u ovoj knjizi daje potrebne odgovore na najteže dileme pred kojima se nalaze Srbija i srpski narod na početku 21. veka. Da li će Srbija ući u Evropsku uniju i NATO? Kakvu politiku treba da vodi prema Americi, a kakvu prema Rusiji? Da li treba da se odrekne Kosmeta? S kim treba da bude vojni saveznik? Da li joj preti opasnost od gubitka Sandžaka i Preševa i Bujanovca? Da li će Vojvodina postati republika? Kako da odoli pritiscima Amerike i Evropske unije? Šta hoće Turska u Srbiji? Sva ta i mnoga druga pitanja staju u jednu presudnu dilemu. Da li će Srbija opstati ili će biti svedena na beogradski pašalu? Srbija između istoka i zapada nije knjiga o prošlosti, već originalna geopolitička strategija koja nudi rešenje za perspektivnu budućnost Srbije. Drugi kosovski boj i kosmetska legenda. Najčitanije ratne knjige koje su ušle u legendu koja se čita i prepričava. Jedinstvene i neponovljive knjige u kojima su opisane stotine teških borbi koji su pripadnici srpske vojske i policije vodili na Kosovu i Metohiji 1998. i 1999. godine protiv šiptarskih terorista, mudžahedina i stranih plaćenika tokom agresije NATO-a i kopnene agresije iz Albanije. Rat za Kosovo. Jedinstvena knjiga nad knjigama o Kosovu i Metohiji. U ovoj knjizi su sve činjenice i dokumenta potrebni da saznate istinu o završnom 20-godišnjem ratu za Kosovu i Metohiju. U dokumentarnom filmu Pakao košara o kopnenoj agresiji iz Albanije na području Karaule Košare govore neki od junaka koji su zaustavili višestruko nadmoćnijeg agresora. Novi dokumentarni film Milovana Drecuna, Strela, Bitka za Metohiju, o združenoj kopnenoj agresiji albanske vojske, NATO snage i šiptarskih terorista sa teritorije Albanije na području Paštrika i Karaule Gorožu 1999. godine. Možete poručiti na telefone 011-311-8290 i 011-311-8291. Četvrta opasnost za Sjedinjene Američke Države je rusko taktičko nuklearno naoružanje. Reč je o oko 5000 nuklearnih bojevih glava koje mogu biti montirane na rakete srednjeg i kratkog dometa, kao što je, na primjer, taktička balistička raketa tipa Iskander. To je raketa maksimalnog dometa 500 km, odličnih tehničkih karakteristika koje omogućavaju veliku preciznost u gađanju, odstupanja od zadatog cilja iznose 7 do 10 metara. Na petom mestu opasnosti je još jedna interkontinentalna raketa tipa RS-24 Yars. Reč je o novoj generaciji raketa koje su uvedene u vojnu službu 2010. godine. Ove rakete veoma su opasne pre svega zbog činjenice da mogu biti lansirane iz silosa, ali sa pokretnih platformi. Yars može da ponese 4 nuklearne bojeve glave, 100 do 300 kilotona, sa maksimalnim dometom do 12.000 kilometara. Sredinom decembra prošle godine mediji su prenijeli reči Sergeja Karakajeva, komandanta strateških raketnih trupa, da će do 2020. godine ove snage biti potpuno modernizovane. Veliku ulogu u ovoj modernizaciji imaće upravo rakete RS-24 Yars. General Karakajev tada je najavio da će tokom 2015. godine njegove trupe dobiti 24 nove rakete Yars. Čini se da je ruski predsjednik imao snažne argumente kada je početkom decembra 2014. poručio: sposobni smo da odgovorimo na svaki izazov vremena i da pobedimo. Međutim, u pravu je i posljednji predsjednik bivšeg Sovjetskog saveza Mihail Gorbačov, koji kaže: ako u sadašnjem napetom raspoloženju nekom popuste nervi, nećemo preživjeti naredne godine.
Nije 12. čas, ali je blizu. Naučnici koji proučavaju mogućnosti izbijanja nuklearnog sukoba pomerili su kazaljke na sat atomskog rata na 3 minuta do ponoći, to jest do upotrebe ovog oružja za masovno uništenje. Koliko je opasno kada je 3 minuta do 12? Odgovor možda leži u činjenici da je za vreme kubanske krize, kada je prema opšte prihvaćenom mišljenju planeta bila najpribližnija izbijanju nuklearnog rata, ovaj časovni pokazivao 7 minuta do sudnjeg dana. Stručnjaci za ovu oblast okupljeni oko organizacije sajta Bilten atomskih naučnika decenijama mere vreme na ovaj način. Čikaški naučnici tvrde da su početkom 2015. godine morali da pomere kazaljke unapred za 2 minuta u odnosu na 2012. jer su konflikt u Ukrajini i osavremenjivanje nuklearnog arsenala u Sjedinjenim Američkim Državama i Rusiji povećali rizik od dolaska do tačke posle koje više ništa ne bi bilo isto. Mogućnost svetske katastrofe veoma je velika. Potrebno je da se veoma brzo nešto učini da bi se smanjili izgledi od propasti, kaže se u saopštenju Biltena atomskih naučnika. Eksperti iz Chicaga smatraju da je ovo gori moment od onog iz 1962. kada zamalo da nije izbio rat zbog sukoba Vašingtona i Moskve oko raspoređivanja sovjetskih nuklearnih raketa na Kubi. Na ideju o satu koji meri minute do Armagedona došlo se 1947. godine da bi se svet upozorio na mogućnost još jedne Hirošime. Planeta je od toga bila najudaljenije 1991. posle potpisivanja ugovora o smanjivanju strateškog naoružanja START između hladnoratovskih neprijatelja i raspada Sovjetskog saveza. Tada je časovnik pokazivao 17 minuta do ponoći. Gotovo svi eksperti slažu se i upozoravaju da mnogi politički potezi ukazuju na kataklizmične pripreme. Jedan od glavnih američkih stručnjaka za Rusiju, Steven Cohen, upozorio je da bi neuspeh u kreiranju mirovnog sporazuma u Ukrajini mogao dovesti do nuklearnog rata. Steven Starr, stručnjak za nuklearno oružje, upozorio je da novi predlog zakona o Sjedinjenim Američkim Državama predstavlja direktan put ka nuklearnom ratu sa Rusijom. Bivši poljski predsjednik Lech Walesa također je upozorio da bi naoružavanje Ukrajine od strane Sjedinjenih Američkih Država i NATO-a moglo dovesti do nuklearnog rata. I bivši sovjetski lider i dobitnik Nobelove nagrade Mihail Gorbačov upozorio je da bi borba u Ukrajini mogla da se završi nuklearnim ratom. Rat ovakve vrste će neizbežno dovesti do nuklearnog rata, rekao je Gorbačov za Spiegel. Erik Kus navodi da su rizici suviše veliki, pa se Rusija priprema za očekivani nuklearni napad od strane Sjedinjenih Američkih Država. U knjizi Kako dobiti nuklearni rat, tajni ratni planovi Pentagona iz 1987. godine, jedan od vodećih svetskih fizičara, Michio Kaku, otkrio je planove Sjedinjenih Američkih Država za lansiranje nuklearnog napada na Rusiju. Michael Čosudovski je u knjizi Put ka trećem svjetskom ratu dokumentovao da Sjedinjene Američke Države toliko vole nuklearna oružja da su odobrile nekim komandantima da ih koriste u borbi bez odobrenja političkih lidera. Bilten atomskih naučnika navodi da je za približavanje kazaljki kriva modernizacija nuklearnog oružja u Sjedinjenim Američkim Državama i Rusiji bez obzira na dogovore o razoružanju. Kako je prošle godine pisao New York Times, Washington bi u sljedećih 30 godina mogao da potroši 1000 milijardi dolara na obnavljanje atomskih zaliha. Osavremenjivanje starog i izgradnja novog nuklearnog oružja će samo u narednih 10 godina iznositi 533 milijarde dolara, dodaje ovaj dnevnik. Šef Bele kuće Barack Obama je 2009. sa tadašnjim ruskim predsjednikom Dmitrijem Medvedevom potpisao sporazum Novi Start, koji ih je obavezao da smanje broj raspoređenih nuklearnih bojevih glava na 1550 do 2021. godine. Vašingtonsku da dosegnu Rumuniju, odnosno da unište američke rakete u bazi u toj zemlji, a iz oblasti Kaliningrada pokrivaju deo Poljske gde će biti raspoređene rakete. Iskander M je samo deo kompleksa odbrambenih mera koje Rusija i njena armija preduzimaju radi zaštite vlastitih građana. Rusija će putem razmeštanja sistema protivraketne odbrane pružiti otpor pokušajima pojedinih država da steknu vojnu nadmoć, navedeno je u novoj verziji vojne doktrine Ruske federacije koja je objavljena decembra 2014. godine. Jedna od tačaka doktrine glasi:
suprotstavljanje pokušajima pojedinih država ili grupa država da steknu vojnu nadmoć realizovat će se razmeštanjem sistema strateške protivraketne odbrane, postavljanjem oružja u svemirskom prostoru i razmeštanjem strateških sistema konvencionalnog dirigovanog naoružanja. Novom verzijom vojne doktrine Rusija zadržava pravo da na primjenu vojne sile odgovori nuklearnim naoružanjem. Ruski predsjednik Putin je poručio da će njegova zemlja novim nuklearnim i konvencionalnim oružjem posljednje generacije odgovoriti na poteze SAD-a i NATO-a, ali će pažljivo odmeriti cenu ulaganja u vojne sisteme da ne bi preopteretila svoju privredu. U govoru na sastanku u Kremlju o planu modernizacije oružja, Putin je rekao da Zapad ne bi trebalo da se iznenadi zbog nastojanja Moskve, jer postoji plan raketne odbrane SAD-a i druge odluke za koje je rekao da ugrožavaju bezbednost Rusije. Više puta smo upozoravali da ćemo morati da odgovorimo kontramerama da bismo osigurali svoju bezbednost, rekao je Putin, dodavši da će on biti odgovoran za vladin odbor koji nadgleda vojnu industriju. Rekao je da program modernizacije naoružanja za 2016-2025. Godinu treba da se usredsredi na izgradnju novog ofanzivnog oružja da bi se obezbedilo garantovano nuklearno odvraćanje, ponovno naoružavanje strateške i avijacije dugog doleta, stvaranje sistema odbrane vazdušnog prostora i razvoj konvencionalnog oružja visoke preciznosti. Putin nije iznao pojedinosti o novom oružju, ali on i drugi zvaničnici su u više navrata hvalili sposobnosti nove ruske nuklearne rakete da probije svaki antiraketni štit. Komandant ruskih strateških raketnih trupa general pukovnik Sergej Karakajev delimično je skinuo veo s te dobro čuvane vojne tajne. U intervju za RIA Novosti general Karakajev potvrdio je da Rusija radi na razvoju nove balističke rakete na čvrsto gorivo koje ima oznaku RS-26. Ova raketa koja je u medijima već dobila ime ubica raketnih štitova trebalo bi da se nađe na oružanju ruske armije 2016. godine. General Karakajev izbegao je da saopšti tehničke detalje novog ruskog superoružja. Jedino je obelodanio da će raketa Sarmat biti teška 100 tona. Kako navode ruski mediji, ubica raketnih štitova predviđena je da bude naslednik čuvenog Vojvode, najveće interkontinentalne balističke rakete na svetu koja u dokumentima NATO imala oznaku Satana. Ruski general je osim toga potvrdio da će testiranja nove rakete biti nastavljena. Posljednji put inače informacije o isprobavanju Sarmata pojavile su se 2013. godine, posle čega je projekat potpuno potonuo u tajnost. Te godine raketa imala 4 testa, od čega su prema zvaničnim podacima 3 bila uspešna. Od pojedinosti o novoj ruskoj raketi saopšteno je još samo da će moći da bude lansirana sa različitih platformi i da će zbog manevarskih sposobnosti velike snage moći da probije svaki raketni sistem odbrane. Za Rusiju je veoma važno što će Sarmat biti potpuno domaći proizvod. Ukrajinska kriza nametnula je naime ruskoj raketnoj industriji takvo rešenje. Raketa Vojvoda, odnosno Satana, koju bi trebalo da nasledi Sarmat, svojevremeno je napravljen u saradnji sa ukrajinskim konstruktorskim birovom Južno. Ovaj ukrajinski konstruktorski biro, nastao još u sovjetskoj eri sa sedištem u Dnjepropetrovsku, bio je angažovan na površini 15 čvorova, odnosno 28 km na sat, a pod vodom 29 čvorova, odnosno 54 km na sat. Maksimalna dubina zarona je 480 metara, a podmornicu opslužuje posada od 107 ljudi. Polovina od ovog broja su oficiri. Ovaj podmornički div naoružan je sa 16 interkontinentalnih raketa tipa Bulava, koje su prema pomenutoj američkoj analizi druga velika pretnja za Sjedinjene Američke Države. Reč je zaista o impresivnoj raketi dugo 11,5 metara bez bojeve glave, teške čak 36.800 kg. Raketa ima 3 stepena, prva dva na čvrsto i treće na tečno gorivo. Može biti lansirana i sa podmornice koja je ispod površine vode. Osim Bulave, podmornice tipa Bore naoružane su torpedima i krstarećim raketama. Bulava može da ponese do 10 atomskih glava, svaka jačine 150 kilotona.
Maksimalni domet rakete je 11.000 km. U ruskim stručnim medijima može se pronaći podatak da bulava u gađanju postiže dobru preciznost sa odstupanjima manjim od 350 metara. Razvoj ovog tipa rakete počeo još 1992. godine, ubrzo posle raspada Sovjetskog saveza. Zbog nedostatka novca i neuspelih testiranja posao se baš odužio. Raketa je konačno doterana 2011. godine. Ukazom od decembra 2011. godine tadašnji predsjednik Rusije Dmitrij Medvedev je dozvolio da Bulava uđe u operativni sastav ruskih pomorskih snaga. Na trećem mestu liste ruskog oružja koje plaši Amerikance su podmornici iz projekta 885M Jasen. Reč je o višenamenskoj podmornici naoružanoj krstarećim raketama s nuklearnim bojevim glavama. Za razliku od ranijih generacija, podmornica Jasen može da napada ne samo ciljeve na moru, brodove i podmornice, već i ciljeve na kopnu. Ruska ratna mornarica je prošle godine dobila prvu podmornicu ove klase. Pored ove podmornice, trenutno su u različitim fazama izgradnje još tri podmornice iz ove klase. Planirano je da bude izgrađeno ukupno 8 podmornica klase Jasen, koje će zajedno sa 8 Boreja činiti kičmu ruskih strateških nuklearnih snaga na moru. Ova podmornica duga je 119 i široka 13,5 metara. Maksimalna brzina na površini iznosi 16 čvorova, a pod vodom 31 čvor. Posada broji 90 ljudi, a maksimalna dubina zarona iznosi 600 metara. Nova knjiga Milovana Drecuna. Srbija je između istoka i zapada. Jedinstvena geopolitička analiza koja daje odgovor na pitanje. Šta se dešava u savremenom svetu i gde je mesto Srbije u novom međunarodnom poretku? Milovan Drecun u ovoj knjizi daje potrebne odgovore na najteže dileme pred kojima se nalaze Srbija i srpski narod na početku 21. veka. Da li će Srbija ući u Evropsku uniju i NATO? Kakvu politiku treba da vodi prema Americi, a kakvu prema Rusiji? Da li treba da se odrekne Kosmeta? S kim treba da bude vojni saveznik? Da li joj preti opasnost od gubitka Sandžaka i Preševa i Bujanovca? Da li će Vojvodina postati republika? Kako da odoli pritiscima Amerike i Evropske unije? Šta hoće Turska u Srbiji? Sva ta i mnoga druga pitanja staju u jednu presudnu dilemu. Da li će Srbija opstati ili će biti svedena na beogradski pašalu? Srbija između istoka i zapada nije knjiga o prošlosti, već originalna geopolitička strategija koja nudi rešenje za perspektivnu budućnost Srbije. Drugi kosovski boj i kosmetska legenda. Najčitanije ratne knjige koje su ušle u legendu koja se čita i prepričava. Jedinstvene i neponovljive knjige u kojima su opisane stotine teških borbi koji su pripadnici srpske vojske i policije vodili na Kosovu i Metohiji 1998. i 1999. godine protiv šiptarskih terorista, mudžahedina i stranih plaćenika tokom agresije NATO-a i kopnene agresije iz Albanije. Rat za Kosovo. Jedinstvena knjiga nad knjigama o Kosovu i Metohiji. U ovoj knjizi su sve činjenice i dokumenta potrebni da saznate istinu o završnom 20-godišnjem ratu za Kosovu i Metohiju. U dokumentarnom filmu Pakao košara o kopnenoj agresiji iz Albanije na području Karaule košare govore neki od junaka koji su zaustavili i u kreiranju ruskih interkontinentalnih raketa Topolj M i Bulava, koja se lansira sa podmornica na nuklearni pogon. Zanimljivo je da je najmoćnija interkontinentalna balistička raketa današnjice Satana već dugo u službi, prvo sovjetske, a kasnije ruske armije. Raketa duga 34 metra, prečnika 3 metra, projektovana je 70. godina prošlog veka. Prvo testiranje je obavljeno u februaru 1973. godine, a tadašnja sovjetska armija dobila je Vojvodu krajem decembra 1985. godine. U već pomenutom intervjuu za RIA Novosti general Karakajev je najavio odluku o izgradnji nove generacije raketa stacioniranih na oklopnim vozovima. Ruski general je još naveo da bi u skorije vreme trebalo da budu obavljeni prvi testovi. Nemački nedeljnik Spiegel je objavio zanimljiv tekst o ovoj temi, navodeći da bi nova generacija ruskih raketnih vozova mogla da se pojavi na šinama već 2019. godine. Spiegel je još naveo da bi novim vozovima bile stacionirane rakete RS-24 Yars, poznatije pod oznakom SS-27. Zapadni stručnjaci pretpostavljaju da bi ove rakete imale više nuklearnih glava, jačine između 150 i 300 kilotona.
Raketni vozovi pojavili su se još u vreme Sovjetskog saveza. Prvi je isproban 1983. godine i bili su, prema američkim procenama, najopasniji deo nuklearnog arsenala tadašnjeg Sovjetskog saveza. Kako zbog velike pokretljivosti, tako i velike ubojitosti. Prvi sovjetski raketni vozovi, teški 104 tone, bili su naoružani raketama RT-23 koje su mogle da ponesu 10 atomskih bombi jačine 50 kilotona. Domet ovih raketa bio je do 10.000 kilometara. Ovaj sistem na šinama je modernizovan 1989. kada je dobio rakete SS-24 koje su nosile isti broj atomskih bojevih glava, ali su bile jačine 500 kilotona. Na insistiranje Sjedinjenih Američkih Država ovi raketni vozovi bili su obrađeni u sporazumima START 1 i START 2. Na osnovu ovih sporazuma o razoružanju, Moskva je 2005. godine demontirala ovo oružje. Američko-ruski sporazum START 3 iz 2010. godine više ne zabranjuje ovu vrstu naoružanja, pa je Moskva odlučila da raketne vozove vrati u vojnu službu. Ono što Vašington najviše brine je činjenica da Sjedinjene Američke Države nemaju vojni odgovor na 5 vrsta ruskog nuklearnog oružja i oružanih sistema sa nuklearnim komponentama. Rusija je posljednjih godina ozbiljno krenula u modernizaciju svog strateškog i taktičkog nuklearnog naoružanja. Rezultat, Moskva i dalje posjeduje zastrašujuću atomsku pesnicu od koje strahuju Sjedinjene Američke Države, danas još neprikosnovena vojna sila broj 1 na planeti. Američki časopis National Interest napravio je svojevrsni inventar ruskog strateškog naoružanja. Zaključak analize je da Rusija danas posjeduje najmanje 5 vrsta atomskog oružja koje ozbiljno plaše Amerikance. Opasnost broj 1 za Sjedinjene Američke Države je najmodernija podmornica na svetu na atomski pogon tipa 955 Borej. Krajem decembra 2014. godine bilo je svetlano u ruskom brodogradilištu Zemnaš u Severodvinsku. Uz prisustvo vicepremijera Dmitrija Rogozina i zamjenika komandanta ruske mornarice kontradmirala Viktora Buršuka počela je izgradnja još jedne podmornice iz klase Borej, šeste po redu. Nova podmornica dobila je ime Generalissimus Suvorov. U istom brodogradilištu se već užurbano grade dve podmornice iz ove klase. Ruski vojni vrh planira da uskoro počne izgradnja još dve podmornice Borej. Cilj je da do 2020. godine u sastavu ruske ratne mornarice bude ukupno 8 ovih neverovatnih plovila. Trenutno Rusija ima u vojnoj službi 3 ovakve podmornice, jedna pod imenom Jurij Dolgoruki u sastavu je Severne flote, dok su preostale dve Aleksandar Nevski i Vladimir Monomah u sastavu Pacifičke flote. Svaka podmornica tipa Borej duga je 170 i široka 13,5 metara sa gazom od 10 metara. Maksimalna brzina podmornica i centar za neproliferaciju oružja ističe da Sjedinjene Američke Države planiraju da grade 12 nuklearnih podmornica, 100 strateških bombardera kao i međukontinentalne balističke rakete, zbog čega će se u vojne svrhe trošiti kao u vreme predsjednika Ronalda Reagana i Hladnog rata. Istovremeno, Sjedinjene Američke Države upozoravaju da Rusija, kršeći dogovore sa Vašingtonom, raspoređuje nove balističke rakete i testira rakete srednjeg dometa. Kongres je prošle godine kritikovao američke nuklearne pregovarače što ranije nisu reagovali na ovakvo ponašanje Rusa. Pentagon je saopštio da se suočava sa značajnim izazovima, odnosno mogućnošću ruskih projektila koji bi mogli da stignu sa ruskih nuklearnih podmornica koje sve češće patroliraju Atlantikom, ali je negirao da su se ova plovila približila američkoj istočnoj obali. Krajem 2014. vlasti su iznad Vašingtona testirale eksperimentalni sistem za otkrivanje nadolazećih raketa. Kao još jedan od potencijalnih odgovora Kremlju, navodi se i raspoređivanje odgovarajućeg američkog oružja, između ostalog i postavljanje raketa u Evropi, odnosno formiranje protivraketnog štita čije će rakete, kako je to decembra 2014. konačno priznao Mike Rogers, predsjednik odbora predstavničkog doma za obaveštene službe Američkog kongresa, biti okrenute prema Rusiji. Ruski predsjednik Putin je upozorio da su se Sjedinjene Američke Države 2002. jednostrano povukle iz sporazuma o protivraketnoj odbrani i da sada sa saveznicima iz Europe pokušavaju da stvore svoj sopstveni protivraketni sistem, čime se u potpunosti menja balans sila u svetu.
I zaista Zapad već duže vreme gura Rusiju uz zid do linije koja je crvena opasnost za Rusiju i na koju mora da se odgovori. Moskva je tražila da zajedno sa Sjedinjenim Državama i NATO-om učestvuje u izgradnji i upravljanju američkim antiraketnim štitom u Poljskoj i Rumuniji. Odbijena je. Onda je Rusija zatražila Sjedinjene Države i NATO u pisanoj formi garantuju da američki antiraketni štit nije uperen protiv Rusije. Moskva je odbijena. Sjedinjene Države ne žele da daju garancije čak ni na običnom papiru, već traže da im Rusi tako naivno poveruju na reč da će u američkim bazama u Rumuniji i Poljskoj biti stacionirane američke rakete koje navodno mogu da presreću iranske i severnokorejske interkontinentalne projektile. Na stranu to što ni Pjongjang ni Teheran još nemaju rakete takvog dometa. Na stranu to što geografija kaže da kada bi Severna Koreja gađala raketama teritoriju Sjedinjenih Američkih Država, učinila bi to preko Pacifika, a ne preko kineske ili rumunske teritorije. U američkim bazama u Poljskoj i Rumuniji bit će smešteni projektili koji mogu da obaraju ruske interkontinentalne rakete kopnenog baziranja već u početnoj fazi leta, odmah po lansiranju. Time je obezvređen i praktično devastiran ruski sistem nuklearnog odvraćanja baziran na interkontinentalnim projektilima kopnenog baziranja. Osim toga, američke rakete u bazama u Poljskoj i Rumuniji bit će modularnog tipa. Za manje od 10 minuta na lanserima se umjesto raketa presretača mogu postaviti ofanzivni projektili za gađanje gradova ili industrijskih centara. Lanseri mogu da ispaljuju jedne i druge vrste raketa. Američki sistemi protivraketne odbrane ugrožavaju ruske strateške raketne komplekse koji su razmešteni u evropskom delu zemlje, što znači da ugrožavaju polovinu ruskog raketnog nuklearnog štita. U toj situaciji Rusija nema efektivnu moć ni prvog ni drugog raketnog nuklearnog udara kopnenog baziranja. Time se Moskva dovodi u situaciju da joj se preko raketnog štita u Poljskoj i Rumuniji navlači omča oko vrata i sve jače priteže. Kad je Zapad odbio sve ponude Rusije oko raketnog štita u Evropi, Moskva je odlučila da američkom raketnom štitu u Rumuniji i Poljskoj odgovori raspoređivanjem svojih raketa Iskander na Krimu i u oblasti Kaliningrada. Vojno su to logični potezi, jer sa Krima najnovije verzije Iskandera mogu